nakon drugog dana posete predsjednika Republike gospodina Nikolića Republici Turskoj, danas je u Istanbulu delegacija Novog Pazara na čelu sa gradonačelnikom, pomoćnikom gradonačelnika i delegacijom privrednika Novog Pazara boravila na zajedničkom sastanku koji je vodio predsjednik Republike sa privrednom komorom Republike Turske odjeljenje za međunarodnu saradnju ovdje u Istanbulu. Jedan veoma bitan i značajan sastanak za nas, gdje smo imali prilike sa najvećim privrednicima iz Republike Turske da razgovaramo, da saopštimo koje su to prednosti investicija u Novi Pazar i Sandžak za njih. I ono što je za nas jako bilo bitno je da su svi privrednici iz Republike Turske dobili danas direktno od predsjednika Republike uveravanja da su dobrodošli u Republiku Srbiju, a za nas je najvažnije da su svi dobili uveravanja da svaka investicija njihova će biti podržana direktno od strane i vlade i predsjednika Republike, tako da u odvojenim sastancima koje smo mi imali sa privrednicima, imali smo prilike sa dosta značajnih privrednika danas da razgovaramo, razmenimo iskustva i očekujemo vrlo brzo njihove uzvratne posete Novom Pazaru. Veoma značajan, dakle, dan za delegaciju Novog Pazara, jer smo imali prilike, dakle, da razmenimo iskustva i da se sastanemo sa najvećim privrednicima Republike Turske ovdje u Istanbulu.